Put oslobođenja, put povjerenja. Grad Tuzla nedavno je predstavio ideju gradnje visećeg tramvaja. Projekat vrijedan 150 miliona maraka traži investitora. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović smatra da je ideja dobra, a ekonomisti da je nerealna. Ideju gradnje visećeg tramvaja kroz Tuzlu dužinom korita rijeke Jale prije desetak godina gradonačelniku je prezentirao tim stručnjaka sa Rudarskog instituta. Na isti način bi se gradio tramvaj u Tuzli, kao ovaj koji trenutno gledate u njemačkom gradu Wuppertalu. Meni se čini da je to dobra ideja i mi smo ideju stavili u našu dugoročnu viziju razvoja, u našu dugoročnu želju da imamo viseći tramvaj od izvora do ušća Jale. A ušće Jale je Gračanica. Dakle, mogli bismo imati viseći tramvaj koji ide Jalom kroz Tuzlu, Lukavac i Gračanicu. Viseći tramvaj ima višestruke prednosti u odnosu na ostale vrste javnog prevoza. Ekonomičniji je, ekološki najčišći jer ide na struju, siguran je. Ima i mana, a najveća je što košta 150 miliona maraka, što je cijena koju Tuzla ne može platiti. U ovom slučaju možemo samo vidjeti da kažem turistički potencijal možda datog projekta, međutim ne vidimo jasan interes privatnog sektora, to jeste zašto bi neko investirao 150 miliona konvertnih maraka u jedan takav projekat koji, napominjem, podrazumijeva trenutno 5 gradskih budžeta grada Tuzla. Imamović smatra da ideja ima potencijala, te da je ona jedan od projekata dugoročnog razvoja Tuzle do 2026. godine. Potencijalnih investitora ima. To je nešto što postoji po svijetu, nešto što se može izvesti građevinski i sada valja naći investitora. Ja sam već razgovarao sa potencijalnim stranim investitorima koji su pokazali interes. Ali sad ne bih da govorim iz kojih država su ti strani investitori, sjeća se neko drugi pa će ih odvesti iznad neke druge rijeke, a ne iznad moje Jale. Projekat visećeg tramvaja poboljšao bi kvalitet javnog transporta za posjetioce i građane Tuzle. Također, ovaj projekat bi mogao dati doprinos u smanjenju zagađenosti zraka. Riječ je o veoma zahtjevnom infrastrukturnom projektu koji zahtijeva velika ulaganja, a za sada postoji samo inicijalna ideja, bez glavnog projekta i izvedbene dokumentacije.